أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada uzvišenom Allahu, gospodaru svih svjetova, koji nas je počastio sa uputom, najljepšim darom. Nakon blagodati stvaranja nema ljepše blagodati od blagodati upute. Salavat i selam našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi ve sellem, njegovoj časnoj porodici, plemenitim ashabima i svim onima koji slijede put Islama, istine do sudnjega dana. Draga braćo i poštovani džemate, draga moja omladino, na samom početku učimo od ovog gospodara koji nas je počastio da budemo od onih koji dolaze u džamiju, da u džematu obave namaz. Ja bih vas zamolio, evo, prije nego što uđem u hadis, prije nego što neke važne informacije dam, ako još imalo postoji mogućnost, imalo mjesta da imaju, ja ću se pomjeriti, da priđemo malo naprijed, milimetar, milimetar, samo evo da oslobodimo prostor, da je možemo i vrata zatvoriti, da ne pravimo promahu. Sjedi tu, vati, sjedi tu, sjedi tu, brzo ću ja završiti. Znam da smo taj ajet dobro naučili, znate da sam vam nedavno kazao, volim da i ponovim neke stvari, jer onda se urežu u našu savjest i našu podsvijest, a to je gdje uzvišeni gospodar kaže u Kur'anu: Ja ejuhellezine amenu, iza qila lekum tefessehu fil međalisi fefsehu jefsehillahu lekum. O vjernici, kad vam se kaže napravite mjesta u nekome skupu, napravite mjesta, Allah će vama mjesto da napravi. Kazali smo da je to princip svakog vjernika, da otvara koliko može i da pomaže koliko može drugima, ne bi li Allah Dželšanu njemu otvorio i ne bi li mu gospodar na pomoći bio. Draga omladino, dragi mladići, djevojke, evo, na neki način mi je uvijek nezgodno da god ima neko na vratima, da nije ušao. Allah nas je počastio da smo već preko 800 hadisa pročitali, proučili iz zbirke imama Buharije. Ovdje se već 10 godina družimo u tabačkom mesčidu i više. Međutim, evo, prije nego što uđem u hadis i ove neke stvari koje sam za večeras pripremio, ja bih zaista volio sama da podijelim i razmišljajući sa ekipom najbližih aktivista ovdje. Mi smo na neki način zajedno odlučili da ovu našu halku koja je vezana za tabački mesčid na neki način samo u nekom sljedećem periodu izmjestimo, ako Bog da, u malo veći prostor. Čisto zato da imamo malo više komoditeta, da više ljudi može da uđe, da ne bismo imali problem sa zagušljivošću, da ne bismo imali problem možda da neko nekog, ne daj Bože, i povrijedi bilo šta drugo. Tako da hoću da imate informaciju, dakle, da ćemo mi u budućem nekom periodu na neki način iznajmljivati, odnosno posuditi prostor jedne obližnje džamije, pa ako nas je ovdje moglo stati 200, 250 u nekim ekstremnim uslovima, tamo nas može, ako voda komotno 500 stati, to je ova džamija Čekrekčina ovdje, koja se nalazi na samoj tramvajskoj stanici ovdje odmah, nema 100-200 metara od tabačkog mešćida. Tako da znate, sljedeće halke smo, ako Bog da, tamo. Tabački mešćid, ideja, halka, sve ide svojim tokom, samo posuđujemo drugi prostor iz razloga da nam bude lakše, ljepše, komotnije. Ja se ne osjećam lijepo kad moj brat stoji tamo 30 minuta. A znam da mu je teško, možda došao iz daleka i neće da se vrati nazad. Hoće da čuje, hoće da vidi ahbaba i razumijemo se, dakle. I u tom jednom pravcu, ako boda obznante i sljedeće sedmice, očekujemo da budemo tamo zajedno četvrtak iza jaci. Naši će ovi aktivisti pripremiti jedan video kako da se dođe do džamije, iako je vrlo jednostavno. To je najbliža džamija tramvajskoj stanci ovdje na Baš Čaršiji, isto blizu Čaršije. Možete poslije halke otići popiti kahu, ručat, večerat ovdje. Tako da na neki način ne mijenja se ništa, osim što isto tako lijepom ambijentu, lijepom halu imamo malo više širine.
tu imamo mogućnost da imamo muški i ženski ulaz, tako da ćemo ako bude i to pojednostaviti, to nam jedna, nadam se, lijepa prednost. U svakom slučaju molim gospodara da nas pomogne na putu dobra i da ako bude ustrajemo zajedno čineći dobro, učeći o poslanikovom sallallahu alejhi ve sellem sunnetu njegovom životu. Ja ne znam ima li više mogućnosti da malo priđete naprijed i kakva mogućnost, volio bi da i naša braća se siđu sa vrata i da zatvorimo vrata i da svi mogu da stanu. Ukoliko nema mogućnosti, mi moramo ući dalje u hadis uz Božju pomoć. Promaha je njima na vrata. Ilha, iskratko ćemo. Koliko god prostora da imamo, ako boda da gospodar u tom bereket dadne. Vi znate definiciju bereketa. Ako ste zaboravili da je ponovim. Berekete kad ti Allahu malo dadne puno. Nam Allah dao godinama u malom prostoru ovog tabačkog mešćida toliko bereketa, toliko lijepog druženja, toliko hajle akcija da smo mi uz Božju pomoć na neki način osjetili šta znači bereket. Ja molim Allah da nas tim bereketom počasti u svakom momentu našeg života. Draga braćo i poštovane sestre, dragi prijatelji, omladino, mladići, djevojke, mi nastavljamo sa druženjem, sa čitanjem hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zaista ne može insan a da ne razmišlja o tome kolika je blagodat biti iz umeta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ja, mi to zanemarimo, znate. Mi zaboravimo to često. Al kao što je poseban Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, isto tako je poseban umet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Mogao je gospodar da dadne da si ti iz naroda Nuha alejhi selam, iz naroda Huda, Saliha, iz naroda Šuajba, iz naroda Musa, Isa alejhi selam, al Allah dao da si ti iz umeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Braćo, tu je blagodat, braćo i sestre. Koliko god da mi to, znate, zaboravimo, koliko god da mi to podrazumijevamo, tu je blagodat. Allah će za blagodati pitati. Gledajte kakav je naš pejgamber Muhammed sallallahu alejhi ve sellem subhanu. Razmišljam malo priučeći na namazu, pa reko podijelit ću sa vama, subhanallah, šeitan dođe, ali nadam se da na dobro, ako bo da izađe tu. Uči majet, reko ovo ću im ispričati, evo Allah dao da nisam zaboravio. Kaže uzvišeni gospodar, mi vidimo Muhammede da ti sa tugom okrećeš svoj pogled prema Mekki u Medini. Vi znate da je kibla u početku bila prema gdje? Prema Mešćidul Aksa, Jerusalemu. Kaže Allah, mi vidimo da ti sa tugom gledaš prema nebesima. فَلَنُوَلِّ يَنَّكَ قِبْلَةً تَرَضَاهَا. Mi ćemo Muhammede kiblu promijeniti i prema Mekije okrenuti i ti ćeš zadovoljan biti. Tužan pogled Allahovog miljenika, uzvišeni gospodar kao dovu prihvata i kiblu okreće od Jerusalema prema Mekije. Jer je on najdraže i najcjenjenije i najbolje Allahovo stvorenje. I ti si iz umeta takvoga miljenika. I zamislite sad koliki je problem kad neko se stidi svog identiteta, kad se stidi svog selama, kad se stidi svog namaza, kad se stidi svog ezana, mahrame svoje majke, svoje sestre i svoje nane. Zamislite kakav je to, koliko ta insan nije spoznao blagodati veličinu, ja sam iz ummeta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Draga braćo i poštovane sestre, mi to moramo živjeti. Poštujući identitet svakog drugog čovjeka. Poštujući zabludu koju drugi ljudi izaberu. Znaš da je zabluda. Ne vjeruju u gospodara. Vjeruju više bogova. Znaš da je zabluda. Poštuješ to. Jer te Kur'an uči lekum dinukum veli jedin. Tebi tvoja vjera, a meni moja vjera. Ja znam da to tvoje nije vjera. Nije vjera da ima više bogova neuzubila. Nije vjera da nema Boga. Ali poštujem tvoj izbor. Kur'an me uči, a meni moja vjera. Poštujući druge izbore, braćo i sestre, mi nemamo opcije nego da mi svoj identitet jačamo, cijenimo i da ga promovišemo u našem društvu. I zato vas zaista molim, jedna od temeljnih stvari koju hoću odavde da nosimo u naše društvo je, ja sam ponosan što sam musliman. Ja živim najljepše vrijednosti islama, univerzalne principe svoje vjere, univerzalne principe života. Nema ništa čemu te vjera uči, a da u tome nije hajr i korist za čitavo društvo.
Nima ništa. Čemu te vjera uči, a da u tome nije dobro za čitavu tvoje društvo u kojem živiš. I zato bih vas zaista zamolio, evo, čuvajmo i cijenimo tu blagodat da smo iz ummeta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I zbog toga posebno smo zahvalni gospodaru što nam je dao ljude poput imama Buharije koji su sabrali u vjerodostojne zbirke hadise poslanika alejhi selama i prenijeli nam njegov životopis, prenijeli nam njegov sunnet i zato mi učimo dovu imamu Buhariji moleći gospodara da mu podari svako dobro, da mu oprosti grijehe, ukabuli njegov trud i zahmet i da ako Bog da nas učini od istinskih sljedbenika puta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Da se sjetimo dovom Fatihom imama Buharije, čiju hadijsku zbirku čitamo, i dan lillahi al-Fatiha. Došli smo do 809. hadisa iz Sahiha imama Buharije, poglavlje koje glasi Babu suđudi ala seb'ati a'zum. Poglavlje, obavljanje seđde na sedam kostiju doslovno, odnosno na sedam organa. Jer vi znate da je naše tijelo satkano od kostiju, kako je uzvišeni gospodar stvorio. Hadis glasi ovako: Hadethena Qabisa, kale hadethena Sufjan an Amr ibn Dinar an Tavus an ibn Abbas. Pričao nam je Kabisa, njemu Sufjan, prenoseći od Amra ibn Dinara, on od Tavusa, a ovaj od Abdullah ibn Abasa. Vi znate da Abdullah ibn Abbas jedan od ashaba poslanika sallallahu alejhi ve sellem, za kojeg je on učio dovu: Allahumme faqihhu fi dini wa allimhu ta'wile. Dakle, kad kaže Allahu daj da razumije vjeru i pouči ga Allahu razumijevanju Kur'ana, daj da zna Kur'an, subhanallah. I zbog te dove ibn Abbas je mufesir, najveći mufesir, najbolji tumač, kako učenjaci tefsira kažu, terđumanul Kur'an, najbolji tumač Kur'ana iz generacija ashaba Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Ali gledajte taj moment, kad poslanik sallallahu alaihi wa sallam prouči dov za nekog, poseban bereket on dobije. Sjećate se one predaje kad jedne noći Aisha radijallahu anha poslanika alaihi salatu wa salama čuje kako on uči dovu za nju. I kaže: gospodaru moj, smiluj se Aiši i oprosti joj ono što je uradila javno i ono što je uradila tajno. Ono što je uradila što ljudi znaju o njoj i ono što ljudi ne znaju o njoj. Ono što je uradila prije, ono što ću raditi poslije, od onoga što, čime nisi zadovoljan. A svaki insan griješi. I Aiša radijallahu anha se nasmije, kaže: Allahu poslaniče, jel to ti za mene učiš dovu? A onda pita Allahu poslanik: jesi sretna Iša što učim za tebe dovu? Kaže ona: kako da ne budem sretna Allahu poslaniče, kad ti Allahu najbolje stvorenje za mene učiš dovu. A onda kaže poslanik alejhi salatu vesselam: o Iša, ovo je moja dova za moj ummet svake noći. To što si ti sad na seđdi, na namazu, to što učiš u Kur'anu, to što prezireš mjesta gdje se rade djela koja srde gospodara, to što izbjegavaš društvo koje ne zna za Allaha, jedan od uzroka i sebeba toga je što je neko za tebe jučer učio dovu. Tvoj otac, tvoja majka, tvoj djed, tvoja nana, tvoj amidža, tvoja strina, tvoj dajđa, tvoja tetka, neko je učio za tebe dovu gospodaru. U najmanju ruku za nas je dovu učio, a to najviše vrijedi poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Učio dovu za svoj ummet. I zato mi smo svi nečija dova. I gledajte šta tražite za ljude oko sebe. Pita me jedan ahbab, kaže: kako da, majka mi kaže, voli mi je, drag mi, ali kaže, ne znam da u životu dva rekata namaza klanjala. Teško mi zbog toga, iz onog sistema, ne zna za Allah. Nominalno je muslimanka, ali nikad nije na seždu pala Allahu. Šta da radim? Kaže, strah me, primijetio sam kad joj govorim, kad joj pričam, kad donosim knjige, literaturu, da me odbija nekako, da će se okrenuti od mene još više. Pa sam kazao, ti ćeš to na lijep način, pomalo. Gledaj da te zavoli i pričaj o stvarima koje ta osoba voli. Nemojte s ljudima pričati o stvarima koje te osobe ne prihvataju. Govorite im o onim stvarima koje oni prihvataju, koje vole, koje su im bliske, pa će vas onda poslušati ono malo lijepi savjeta koji date u stvarima koje oni ne vole, koje ne prihvataju. Ali reko, najviše što možeš za tu svoju majku da učiniš, da digneš ruke i da moliš gospodara da srce njeno okreni. Pored tvog lijepog ahlaka, pored tvoga truda,
neka tvoja najveća nada da će past Allah na seždu bude u dovi koju si gospodaru uputio. Svi smo mi nečija dova, braćo i sestre. Dova poslanika, sallallahu alaihi sallam, nije te zaboravio Allahu poslanike. Nemoj da ti bude neko veći uzor i preći uzor od Muhammeda, alaihi salatu wasalam. Jedne prilike, kada je Kurban Bajram bio, izlazi i kaže, ovo je kurban za moju porodicu. A ovaj drugi kurban koljem i to je za siromahe iz moga umeta. To je tvoj poslanik, sallallahu alaihi wasalam. Kad on dovu za tebe prouči, a u nekim te dovama obuhvatio, jer si iz umeta njegovog, ako bude ta dova je Kabul, samo je pitanje, prihvataš tu. Zamislite danas rukovodioca, direktora, političara koji vodi računa o siromasima i svoga naroda. Ne kažem da nema čestitih predvodnika. Allah zna da ih ima. Ali to nije pravilo. Mi se čudimo kad neko ko predvodi vodi računa o siromahu i svoga naroda. Nama je to čudno. A Resulullah kolje kurban i kaže siromasi znam da nemaju mogućnosti. Ali ovo je kurban za sve njih, pred Allahom nisu odgovorni. Ali kroz ovo vas učim, imajte osjećaja za najslabiju u svome društvu. Jer vas Allah pomaže preko najslabijih u vašem društvu. Svi smo mi dova poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Taj stil njegovog života, taj sunnet, to hoću da izgradimo, braćo i sestre. Da imamo osjećaj jedni za druge. Pa i kad ne možeš nekom pomoći, kad ne možeš mu stići odgovoriti, nemoj makar da si prepreka na putu. Neki dan razmišljam, subhanallah, govoreći sa ahbabima, zamislite Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže najveći dio imana je reći la ilaha illallah, a najniži stepen vjerovanja skloniti nešto što smeta na putu. Zamisli, dio imana je skloniti prepreku sa puta. A zamisli kakav je onda iman kod mene ako sam ja prepreka na putu. Zamisli to s vama. Iman je da skloniš prepreku. A kakav je vjernik onaj koji je u stvari prepreka na putu do Allahovog zadovoljstva? Koji ljudima zabrani da rade dobro. Koji ljudima ne otvara dobre hajrli procese. Zamislite to, subhanallah. Na tom putu, ako Bog da, mi moramo da spoznamo, da shvatimo vrijednost i važnost dove Allahu i ove dove koje je poslanik alejhi salatu vesselam učio za umet Islama. Od Ibn Abasa se prenosi da je kazao, umiren nebiju sallallahu alejhi vesellem en jesđude ala sebati e'adain. Poslaniku sallallahu alejhi ve sellem je naređeno da čini seđdu na sedam svojih organa, na sedam dijelova tijela. Dakle, doslovan prijevod adun adun dio tijela. Pričao sam vam jednom kad je god u agresiji jedan bio imun lijep nije talimo znanje. Adun adun znači dio tijela, a adun adun znači neprijatelj. Dakle, e'da'un, sa dadom, dio tijela. E'da'un, neprijatelj. I on je učio dovu i sad uči dovu i kaže Allahumme mezik e'da'ena. Kaže, Allahu uništi naše dijelove tijela. A ti da, Allahu uništi naše neprijatelje, ali on govori na ne znajući uništi, subhanallah, naše dijelove tijela. Zato znanje je bitno, braćo i sestre, znanje. Kad kažeš ibade, učeći Kur'an i Kerim, ibade, znači robovanje Allahu. A ibadet sa hemzetom, sa elifom, znači genocid, subhanallah. Jedan harf kad promijeniš. U Kur'an Kerim, metarun, kad kažeš, ne znaš dužine, recimo, metarun, evo da razumijete, metarun kažeš, to znači kiša. Kažeš metarun, aerodrom, subhanallah. A nisam ja znao, ali gledajte opet ljepote naše vjere, subhanallah. Kaže poslanik, sallallahu alaihi wasallam, onaj koji vješto uči Kur'an ima nagradu. Ali onaj koji uči Kur'an i pati se ima dvije nagrade, subhanallah. Prenesite ovu ljepotu ljudima. Ko uči vješto Kur'an ima nagradu. Ko uči i pati se i teško mu jer nije njegov jezik, jer nije uvježbao svoj teđvid, jer ne može, nije onaj koji je da na neki način godinama u tome duplu nagradu ima zbog nijeta, zbog truda. Ta islam treba mu društvo prenijeti. Takvu percepciju Allahu je milosti ljudima predstaviti. Koliko je veličanstven naš gospodar. Kaže se da je poslanik alejhi salatu vesselam na sedam dijelova, na sedam organa činio seždu. Wala yakuffa sha'ran wala thawban al-jabhati wal-yadaini war-rukbatayni war-rijlatayni. Subhana. I kaže nije sakupljao kosu i nije haljine. Dakle kad bi išao na seždu, ako bi neko imao dužu kosu, nije sakupljao nego bi puštao da sva kosa padne na seždu, kao što se spominje izreka
Abdullah ibn Omera kaže, pusti da ti svi dijelovi tvoga tijela i kosa, da ti čini seždu Allahu. Dakle, ako bi neko imao dužu kosu, nije, dakle, preporuka Allahovog poslanika je neki kosa ide na seždu, ne moraš sakupljati. Kao i odjeća, ako je neka šira nešto, neka sve padne Allahu na seždu. I onda kaže, čelom, rukama, dlanovima, dakle, to su dva naravno dlana, koljenima, dva koljena i sa nogama, odnosno stopalima, to je sedam organa, sedam dijelova tijela s kojima se čini sežda. Ovdje postoji sad razilaženje šta znači čelo, je li to podrazumijeva nos ili podrazumijeva samo čelo, pošto sljedeći hadis i poglavlje više govori o tome, tu ćemo pojasniti. U svakom slučaju važno i obavezno je kad idete na seždu, čelo je obavezno da se spusti na tlo. Čelo obavezno da se spusti na tlo, a naravno da je bolje da je ispravnije da ide i nos, iako učenjaci neki kažu da ako se nos ne spusti, namaz nije pokvaren, mada je potpunije da se spusti i čelo i da se nos osloni na tlo koje je pod nama. Ovaj hadis je sa strane fikha vrlo jednostavan, specifičan. Ja bih volio ovdje nekoliko samo kratkih poruka koje su bitne, braću i sestri. Kad čitam ovakav hadis i kad naučimo iz njega, dakle, spuštam svoje dlanove, spuštam svoja koljena, spuštam svoje čelo i spuštam svoje noge, odnosno stopala, na neki način prste kako idemo na seždu. Šta nam to simbolizira, braćo i sestre? Šta simbolizira ta sežda? Šta ona treba da predstavlja? Zašto je Allah dao da je najveći trenutak približavanja gospodaru kad smo na seždi? Zato što si ti sa svim svojim tijelom, svim svojim bićem, da tako kažem, sa svim svojim kostima, ti si se ponizio i predao Allahu Dželešanu. Stanje kojem se fizički nalaziš dok si na seđdi, fizički se nalaziš, ruke su ti predane Allahu, čelo i lice predano Allahu, koljena predana Allahu, stopala i prsti predani Allahu. E to je stanje kako treba da bude kad izađeš sa svoje seđdi, kad ustaneš sa svoje seđdi. Zato, draga braćo i poštovani sestre, ja bih volio ovdje da razumijemo, seđda te odgaja, subhanallah. Ona te uči vrijednostima koje se ne mogu naučiti na fakultetu, koje se ne mogu naučiti u knjigama. Učite da si ponizan jedino pred onim koji je dostojan da se pred njim ponizno bude. Allah Dželešanu. Jedino mi pred Allahom spuštamo svoju glavu niže od svoga struka i od svoga zadnjeg dijela tijela. Jedino pred Allahom to radimo. Kaže Hasan el Basri, u jednoj lijepoj izreci, subhanallah, kaže, men lem jete edeb me Allahi fevkal erdi, edebehu Allahu tahtel erdi. Kaže, onaj ko nema edeba i ko se lijepo prema Allahu ne obhodi dok je iznad zemlji, Allah će ga odgojiti kada dođe pod zemlju, subhanallah. To se seždom učiš, da se odgojiš i poniziš pred Allahom uzvišenim. Draga braćo i poštovane sestre, ja bih vas zaista zamolio, klanjamo namaz, ja znam da većina vas čuva namaz. Nedavno se javlja jedna osoba i kaže, počeo sam klanjati namaz i sada borim se. Znate kako mu bude drago? Kad vidim da neko se trudi da klanja namaz, da je ušao u namaz, kaže, još ne osjećam neku slast. Nemojte da mislite da su te borbe lahke. Nemojte da mislite da plodovi dolaze odmah. Kao što je kazao jedan, kad su ga pitali, dok sam griješio, super, mi sve u životu išlo. Kad sam se okrenuo džami i džematu i namazu i ostavio grijehe, odmah iskušenja došla. Kaže, pa sine, razlog zato je jednostavan. Ti si, kaže, prije autoputem išao za džehennem. A sada si makadamom krenuo prema džennetu. To je suština, braćo i sestre. Ne može insan okrenuti se prema Allahu svojim bićem, a da neće doći na test. Najveća će iskušenja imat ljudi koji su najbliži Allahu Dželešanu. Kao što je poslanik, alejhi salatu vesselam. Najveća iskušenja, onda oni koji su njemu slični. Ko nema, kaže Hasan al-Basri, edeba sa Allahom dok je iznad zemlji, neće ga Allah Dželešanu pustiti dok ga ne odgoji pod zemlju. E šta to sad znači? Znači da moraš se ovdje na dunjalku učiti smislu te seđde. Predajte se kao što u seđdi dok smo na namazu. Predaj se Allahu svim svojim bićem. Šta ovo znači? Braću i sestre, ja znam, mi ovdje ponavljamo neke stvari. Zašto? Nije to slučajno. Klanjaju mnogi ljudi. Padaju mnogi ljudi na seđdu. Ali ti isti ljudi kad izađu iz džamije nisu se predali bićem Allahu. Predali su se nekom dunjalku, nekom interesu. Hoće moć, hoće vlast, hoće utjecaj. Ne žele Allahu riječ iznad svega. A tijelom je bio na seždi. Nije to sežda koja se od tebe, od mene traži.
Sežda koja se od tebe, od mene traži da padneš sa svih sedam dijelova svoga tijela pred Allaha. A onda da to tvoje tijelo, kad izađe iz džamije, kad izađe iz kuće, svih ti sedam dijelova tijela bude pokorno Allahu. Pa da tvoje ruke ne uzmaju haram. Da te tvoja koljena i noge ne vode tamo gdje se haram radi. Da tvoje čelo ne gleda ljude i procese s kojima Allah nije zadovoljan. Tu, brać, mi moramo, to je izazov naše generacije, da pravu seždu, ne više propise vjere i fika. Znaju ljudi kako se klanja, nauče za pola sata. Ali da naučiš insana da seždu koju učini fizički, uradi u duhovnom smislu, da sa svojih sedam dijelova tijela on promijeni sebe iznutra, to je proces koji mi imamo pred sobom. Predajte se Allahu, draga braćo, svim svojim bićem. Jer gledajte, gospodar je taj koji je ešekur. Za malo dobro djelo on te puno nagradi, subhana. Prenosite ovo u naše društvo koliko možemo. Kad se malo trudiš predati Allahu, dakle, ja želim da mi budemo takvi ljudi koji čine seždu, ali da ta sežda utječe na naše društvo. Braćo i sestre, Allah će ti podrediti zakone svemira kad ti istinski Allahu na seždu padneš. Znate za mladiće iz sure Kef koji se spominju u Kur'anu, da je sunce zaobilazilo, ako ste čitali, pročitajte petkom suru Kef. Sunce je zaobilazilo i nije ih previše grijalo i nije im pravilo teškoću i vrućinu. Obilazilo njihovu pećinu i Allah je dao da se oni u snu okreću kako bi mogli da mirno spavaju. Allah zna preko 300 godina. Kažu lema, zašto je sunce bilo tako stidljivo prema Allahim robovima? Allah ga naravno usmjerio i okrenuo da im ne naudi, da im ne naškodi. A zašto? Zato što su to bili mladići u čijim srcima nije bilo ništa veći od riječi Rabbuna rabbu semavati vel ard. Naš gospodar je gospodar nebesa i zemlje. Allah će dat strahopoštovanje tvom neprijatelju kad se ti najviše Allaha bojiš. Allah će dat poštovanje tvom prijatelju prema tebi kad se ti najviše Allaha bojiš. Al kad će to doći? Kad ta tvoja sežda rukama, nogama i dlanovima i čelom bude sežda srcem prije svega, braćo i sestre. Ja vas zamolio da to iznosimo koliko možemo u naše društvo. Ako mi ljudi u džamijama ne pokažemo šta znači poštivanje procesa, procedura, šta znači biti pošten, korektan, šta znači cijeniti rad, trud, šta znači poštovati onoga ko se uložio, sankcionisati onoga ako problem pravi. Vjerujte da imamo problem. Pa vi znate da je nedavno, subhanallah, prije nekoliko mjeseci čovjek ušao na autoputu. Pijan ušao. Spustili ga u auto, podigli mu rampu. Čovjek ušao i ubio mladića na autoputu, u suprotnom pravcu išao. Jel znate za to? Znate šta je prije toga bilo? Šta je bilo prije toga? Pomogli su ljudi, zvančnici, uposlenici, oficiri, policajci, pomogli su čovjeku da u pijanom stanju sjedne za volan, da dobije onu karticu na autoputu i da uđe tamo. I uđe na suprotan smjer i ubije čovjeka. Zašto? Možda zbog 50, zbog 100 maraka koje mu je dao neko. A ima bošnjačko muslimansko ime. Poslije je suspendiran, ali nije bitno. Poenta je kome seždu činimo, braćo i sestre. Allah je šekur. Onaj koji za malo djelo nagradi puno, subhanallah. De malo se samo potrudi. Samo malo iskrenosti, braćo i sestre. Samo malo. Cilj je predat se bićem Allahu. Ali de se malo preda, Allah će te pomoći. Ali problem je kad vidiš ljude koji ne žele ni malo, subhanallah. Koji ni... Pazite, imate ljude, rade raznorazni poslove. I u društvu islamskoj zajednici, generalno, on ni posao ne doživljava kao posao, a kamoli kao misiju. Znači, ima čovjek posao u državnoj službi, ima posao u islamskoj zajednici, on ni posao ne doživljava kao posao, a kamoli kao misiju. Da on kaže, ja sam advokat i hoću sada da pomažem ljudima da rješavaju svoje probleme. Hoću da onima koji su siromašni olakšam da ne mora da plati, ko što neki znaju da ogule. Hoću da pravdu provodim. To je moja misija, više nije samo posao. Ja sam doktor. Hoću da ljudima olakšavam, da kažu onaj doktor pomogne, a olakšati donese osmijeh na tvoje lice. Ja sam stolar. Hoću da uradim posao, da ljudi budu zadovoljni, da mu ne uzmem puno i da ako ovog dan napravim lijep ambijent nekome u kući. Mislim, svako može da bude u misiji. Ali pazite našeg ambijenta. Ljudi posao ne doživljavaju kao posao, a kamoli kao misiju. Jer razumijete šta znači sežda kad padaš Allahu na seždu? A gospodar je šekur, ponavljam treći put. Zašto ovo govorim? Jer Allah malo samo traži, braći. Malo gospodar traži. Znate za onu ženu bludnicu, vjerodostojna je predaja, kad je nakon svih svojih grijeha nahranila onoga tamo gladnoga psa.
Znate za to. Pa je Allah zbog toga, pa Allah Đelšanuhu zbog toga je oprostio grijehe. Znate za čovjeka isto vjerodostojna predaja išao putem i sklonio je trnje sa puta, subhanallah. Pa kaže poslanik alejhi salatu vesselam, Allah mu se zahvalio i obradovao ga sa džennetom. Malo gospodar traži, ali poenta hoćemo mi to malo da uradimo. I zato bi vas zaista zamolio, draga braćo i poštovani sestri, mi moramo postati svjesni kakvom gospodaru mi činimo sećstvo. Nema naš narod, nema naše društvo problem informacija. Informacija mi imamo dovoljno. Nađemo ih na Google, nađemo na YouTube, nađemo lahku informaciju. Spoznaja je ono što nama nedostaje. Spoznaja se rađa ovdje, u srcu. I zato bi zaista vas zamolio sve, evo čitajući ovaj hadis, koji je vrlo jednostavan, koji je vrlo kratak, da kad budemo padali na seždu, kad budemo živjeli od, ako Bog da, danima koji su pred nama, razmišljajte o samo jednoj stvari, a to je Allah od mene traži malo, a daje puno. Predaću svoje biće gospodaru, jer gledajte, braćo i sestre, onaj ko ima oca, recimo živu babu, i babu mu oslonac i snaga, on nije tužan u svom životu, babo mu zdrav, pomogni ga, olakšam. Znam si, znaju oni koji imaju roditelja koji me pomogu u životu, jel tako? Šta znači oca imati? Znaju oni koji su oca izgubili, koliko je to teško iskušenje, koliko nedostaje ta podrška. Pa kako da bude tužan onaj koji Allaha Đelešanuhu ima? Gledajte, braću, nekad možda čovjek se skloni od svoje žene i pusti suzu zbog nekog problema ili zbog neke blagodati koju ima. Stid ga da ga njegov supružnik vidi. Nekad se skloniš od svoga komšije. Skloni se dijete od svojih roditelja, isplače se u svojoj sobi. Niko ne zna od ljudi za tu suzu. Ali zna Allah Đelešanuhu. I on ti neće zaboraviti taj uzdah. On ti neće zaboraviti tu suzu koju si pustio. On zna za tu tvoju dovu. Ali, braćo i sestre, poenta da mi shvatimo da Allah stvorio tugu da bi dao radost. Allah stvorio teškoću da bi dao olakšanje. Allah stvorio tamu. Koji je smisao stvaranja tami? Da bi nakon tame došlo svjetlo, subhanallah. Kad dođe period teškoće i iskušenja u tvome životu, onda znaš da će doći svjetlo. Jer Allahov zakon je to. On je stvorio i tugu da bi donio radost. Stvorio teškoću da bi dao olakšanje. Stvorio siromaštvo da bi te naučio da cijeniš bogatstvo. I zato, draga braćo i poštovane sestre, kad spoznamo kome na seždu padamo, ako Bog da olakša, će mu usrećit sebi svoj život. Završću sa jednom rečenicom, često ljudi pitaju, traži izlaz za svoje probleme. Imaju ljudi raznih kriza, u porodici, kroz posao, kroz prijatelje, kroz kolege, nema kakvi ljudi problema, nema. To je prirodno. I Allah nas iskušava, braćo i sestre, zato što nas voli, upamtite. Otac i mati, kad dijete vole, nekad ga moraju istući ili ga moraju nekada malo posaditi pred sebe da ga izgalame, da mu lekciju održe zato što ga voli. I znajte, onaj ko vas voli, on vas nekada i ruži. Ko te ne voli, neće ti ni kazati tvoju mahanu. I gledajte, braćo i sestre. Uzvišeni gospodar nas je stvorio, svi imamo probleme. Kazat ću vam samo jednu stvar. Kad padaš Allahu na seždu, istinski, a to je proces. Ja ne mogu siromahu obećati i kazat, ako budeš padao Allahu na seždu, Allah će ti dati bogatstvo. Ne mogu ti to obećati. Ne mogu onome ko traži bračnog druga, mladić ili djevojka, hoće da se oženi, da se uda. Idu godine, ali ne može da nađe na faku. Ja mu ne mogu kazat, ako budeš padao Allahu na seždu, sa svih 7 dijelova tijela, Allah će ti odmah sutra poslati bračnog druga. Ne mogu ti to kazat. Ne mogu onome ko nema posla kazat, odmah će ti Allah dat posao za 2 dana, ako budeš klanjao namaz. Ali ti mogu kazati, kroz Kur'an i sunnet, kroz iskustva ljudi koji su spoznali, ako budeš svojim tijelom i srcem svojim Allahu na seždu padao, kao što nas je Rasulullah naučio, gospodar svih svjetova će te usrećiti i olakšati i dati da budeš zadovoljan bez obzira šta u životu prolazio. Ja molim Allaha da nas na tom putu pomogne, da nam dadne da ove stvari razumijemo, da ako Bog da budemo od onih koji srcima i tijelima padaju Allahu na seždu i da ako Bog da donesemo promjenu nabolje u naše društvo. Amin, rabbel alamin. Podsjećamo sljedeće sedmice, ako Bog da prelazimo uz Božju pomoć ovaj malo veći objekat, veću džamiju. Dakle, četvrtak iza Jacije, Čekrekčina džamija, halka hadisa, tabački mesdžid, ista priča, ista ideja, ista halka, samo ako Bog da ljepši malo veći prostor uz Božju pomoć.
pomoć. Allah da nas pomogne na putu, dobro. Euzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmain. Gospodar naš, počast nas, nemoj nas poniziti. Oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar, počast nas da budemo od onih koji prema džennetu koračaju. Allah, nemoj da budemo od onih koji rade djela koja mogu do džehennema odvesti. Allah, molimo te da la ilaha illallah stani u srcima našim. Gospodar, molimo te da sa dunjalku odemo svjedočeći da nema Boga osim tebe. Gospodar, najvećim temenom tvojim molimo da budemo od onih s kojima će zadovoljan biti na oba svijeta. Allah, počast nas da čuvamo naše namaze. Neka nas naši namazi odgajaju. Gospodar, podari nam snagi da mijenjamo naše društvo na bolje. Gospodar, neka naši namazi budu namazi koji daju snagu našem društvu. Gospodar, popravi naše stanje, olakšaj našem umetu, pomozi našu zajednicu i daj da budemo dio rješenja, ne dio problema. Allah, onaj ko je bolestan, ti mu zdravlje podari. Onaj ko je tužan, ti mu tugu razgali. Onaj ko ima neki problem, ti mu problem njegov olakšaj. Ko ima neki ispit, ti mu ispit njegov olakšaj da položi. Ko ima dug, pomozi mu dug svoj da vrati. Allah, nek nam dunjaluk bude u rukama, ali nek ne bude u srcima našim. Gospodar, ti tugu iz srca naših odagnaj. Neka nam Gospodar Kur'an bude prljeće srca naših. Smiluj se našim umrlima, počasti one koji su živi da žive u pokornosti tebi. Gospodar, čuvaj nas, našu omladinu, naše potomstvo i počast nas, Allahu, da na sudnjem danu srednemo Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, a on zadovoljan sa nama. Allahu, počast nas da na dan kad ni metak ni sinovi neće koristiti, mi budemo od onih kojima ćeš ti kazati: uđite u džennet moj, ja sam zadovoljan sa vama. Amin rabbel alamin. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas i budi nam milostiv na sudnjem danu. Subhan ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الفاتحة